Dobrodošli premijer Kurti sa čelnicima opozicije. Zapaljeno još jedno vozilo sa RKS tablicama na sjeveru Kosova. Japanska vladina organizacija JICA sprovodi projekat pošumljavanja u Resilici. Poštovani gledatelji, ovo su vijesti na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Policija Kosova je saopštila da je zapaljen još jedan automobil sa RKS tablicama u vlasništvu pripadnika Srpske zajednice sa teritorije opštine Zvečan na sjeveru. U saopštenju policije se navodi da niko nije povređen, ali da je pričinjena materijalna šteta, te da se preduzimaju neophodne istražne radnje. Policija Kosova će se pobrinuti da pruži bezbijenost građanima bez razlike, da održi red i javni mir, kao i da rasvijetli ova krivična djela, navodi se u saopštenju. Ovo je peti slučaj zastrašivanja paljenjem imovine osobama koje su uzele RKS tablice. Premijer Albin Kurti izjavio da je zbog situacije na sjeveru Kosova posljednjih dana pojačana koordinacija sa zemljama Kvinte, NATO, SAD-a i Euleksom i da je Kosovo izabralo put mira. Saopštio je on to nakon sastanka sa liderima tri najveće opozicione stranke za koje je rekao da je protekao veoma dobro, a ovo mišljenje ne dijele i čelnici opozicije. Čelnici opozicije su nakon sastanka sa premijerom Kurtijem naveli kako su ponudili suradnju premijeru za izlazak iz krize, dodajući kako ne razumiju ništa više od onog što je on rekao na jučerašnjoj preskonferenciji. Današnji sastanak je prvi napustio čelnik AK-a Ramuš Haradinaj, koji je izjavio da je na sastanku Kurti držao predavanja i da nije objasnio zašto je prekinuo odnose sa Amerikom. Lider PDK-a Memdi Krasnić je izjavio da su ovim trenucima potrebne odgovorne akcije koje će sačuvati suverenitet zemlje. Čelnik LDK-a Ljumir Abdidžiku je poručio da nisu čuli konkretan plan premijera oko rješavanja krize, niti spremno za punu koordinaciju sa međunarodnim saveznicima. Ocjenjujući bezbjedonosnu situaciju u zemlji veoma ozbiljnom, Abdidžiku je naveo kako je od vitalnog značaja koordinacija sa partnerima, posebice sa Sjedinjenim Američkim Državama. Premijer Kurti je rekao da je današnji sastanak bio informativan, dok je osvrćujući se na izjave opozicionih lidera izjavio kako nije tačno da vlast ne zna kojim putem ide i dodao je da je put vlasti legalan i u skladu sa međunarodnim saveznicima. Do sastanka opozicije Kurtija došlo je nakon izlaska Srba iz institucija Republike Kosova na sjeveru i političkih predstavnika iz Skupštine i vlade. EU i Sjedinjene Američke Države su zatražile odlaganje preregistracije vozila sa oznakama koje za gradove na Kosovu izdaje Srbija. Umjesto toga Kurti je izašao sa planom u tri faze koji je počeo 1. novembra, a završit će se aprila naredne godine. Generalni sekretar NATO Jens Stoltenberg napisao je na društvenoj mreži Twitter da je povodom situacije na Kosovu pozvao predstavnike Srbije i Kosova da se uzdrže od jednostranih akcija koje mogu dovesti do eskalacije. Razgovarao sam sa Aleksandrom Vučićem i predsjednikom Srbije i Albinom Kurtijem, premijerom Kosova, o napetoj situaciji na sjeveru Kosova. Pozvao sam ih da se uzdrže od bilo kakve jednostrane akcije koja može izazvati eskalaciju. Dijalog je jedini put naprijed, napisao je Stoltenberg i dodao da KFOR ostaje na oprezu. Sa 64 glasa za, nijedan protiv i nijedan uzdržan, zastupnici su usvojili zakon o privremenim mjerama osnovnih proizvoda. Također izglasano je 16 navedenih amandmana. Ovaj zakon predviđa gornju cijenu za neke proizvode. Inače, danas su održane dvije skupštinske sjednice, prva vanredna na zahtjev 40 zastupnika o produženju hitnih mjera u snabdijevanju energijom. Zastupnik PDK Ferhat Šalja kritikovao je mjere vlade u zaštiti potrošača, nazivajući ih nedovoljnim. On je zatražio detaljniji izvještaj od vlade o njima, a zastupnica LDK Valentina Bunjaku je rekla da se već šesti put govori o energetskim mjerama vlade, ali da te mjere još uvijek ne daju rješenja za građane naše republike, te je pitala vladu da li je obezbijedila sredstva za kupovinu energije koja će se potrošiti tokom ove zime i ocijenila da izvršna vlast nije donijela nikakav plan za energetiku. Ministrica ekonomije Artane Rizvanoli je odgovarajući na kritike opozicije kazala kako je vlada poduzela niz koraka za dobrobit potrošača, poput zabrane prodaje drva u inostranstvu, što pomaže i u proizvodnji peleta. Te je dodala da je vlada izdvojila 6 miliona eura pomoći u prevazilaženju teške ekonomske situacije građana koji su također aplicirali za kotlove koji će uštedjeti struju, a na osnovu ovih mjera se očekuje ušteda energije od 18 miliona eura, kazala je Rizvanoli, uz obavijest da će građani koji štede struju dobiti i druge subvencije za ušteđenu energiju.
Kako bi preventivno djelovala i spriječila novu prirodnu katastrofu u Restalici poput tragedije od 2012. godine na brdu kod naselja Visok Zavor, japanska vladina organizacija JICA sprovodi projekat pošumljavanja. Radove su započeli prošle godine, a kako ističu zvaničnici, bit će završeni 2026. godine. To jutro, u subotu 11. februara 2012. godine, bilo je fatalno za Restelicu, jedno od najvećih sela na Kosovu, kada se u naselju Visok Zavor obrušila snježna lavina, prečnika i do nekoliko stotina metara, i odnijela sa sobom 10 ljudskih života porodice Reka. Lavina, kažu očevici, visine 15 metara u potpunosti je sravnila sa zemljom 6 kuća, dok ih je na desetine bilo trajno oštećeno. A ovo brdo odakle je krenula snježna bujica o kojoj je čuo cijeli svijet, izgleda će biti konačno ukročena pošumljavanjem. Zahvaljujući narodu Japana, tačnije globalnom regionalnom projektu za smanjenje rizika od katastrofa kroz nacionalni međunarodni sistem o šumskim požarima i ekopristupu smanjenja rizika od katastrofa kojeg je od marta 2021. godine pokrenula Japanska agencija za međunarodnu saradnju JICA, a čiji se završetak očekuje 2026. godine. Do kritičnog mjesta hodamo brdskim putem kojim nas vodi nacionalni koordinator projekta Nehat Bojadžiju. Ovaj projekat je počeo od Japanske međunarodne agencije za međunarodnu saradnju i ovaj projekat je za Restelicu, za ovaj slučaj što se desilo od 2012. kad se desila lavina i uzela života ove ljudi ovdje iz Restelice. Pa sad smo tu da vidimo šta možemo uraditi da bi sprečili još jednom i da bi to poboljšali sigurnost ovih Restelićana u Restelici. Pa vidjet ćemo šta ovdje će da sadimo. Ove godine oko 9000 sadnica. Ovdje dolazim skoro 3 puta nedeljno da bi video kako to ide sve, da vidimo kako se radi i da li se radi kao što se to spremalo od japanskih eksperata. Do odredišta nas prate prelijepi kasno jesenski pejzaži Šare. Ljepote koja krijepi, a ponekad zna i da pokaže ono drugo, surovo lice. UNESCO je prije 7 godina ozvaničio 5. novembar kao Međunarodni dan romskog jezika. Odnedavno je romski jedan od jezika u službenoj upotrebi u Prizrenu. Tim povodom su predstavnici civilnog društva romske zajednice organizirali niz aktivnosti. U povodu 5. novembra Međunarodnog dana romskog jezika u Prizrenu su predstavnici romskog civilnog društva održali niz aktivnosti. U skupštinskoj sali u Prizrenu održana je svečanost i panel diskusija na kojoj su osim predstavnika romske zajednice učestvovali najviši zvaničnici opštinskih i centralnih institucija te kancelarije povjerenika za jezike. Imate apsolutnu podršku, moju ličnu, partije koju ja zastupam, podršku naših delegata u opštini Prizren, podršku celokupnog bošnjačkog civilnog sektora i u tom smislu želim da vam ovaj istorijski događaj čestitam svima vama na istrajnosti, na borbi, bilo je teško, znam da je bilo teško, ali vaš nevladin sektor je prosto neverovatan i svi trebamo da se ugledamo na vaš rad. U amfiteatru Univerziteta u Prizrenu uz prisustvo dekana Filološkog fakulteta i dekana Edukativnog fakulteta te studenata, prigodno predavanje o romskom jeziku, o njegovom historijatu i savremenim tokovima govorio je Denis Galjuši, aktivista iz romske zajednice i novinar. On je naglasio da je vrijeme da romski intelektualci otvore i katedru romskog jezika na Univerzitetu u Prizrenu. Sad smo već krenuli u Prizrenu priznanjem romskog jezika kao jezik u službenoj upotrebi, ali što se tiče vašeg pitanja, da, moramo zato svi raditi, svi aktivisti, svi romolozi, svi lingvisti, svi ljudi koji vole romstvo pre svega, da to uradimo, da otvorimo jednu katedru. Pa eto, i danas ja sam ovdje
tom razlogom i tom ciljem došao da pre svega informišem studente o 5. novembru, šta to znači, koji su prvi ljudi, koji su romolozi, lingvisti, govorili o standardizaciji romskog jezika. Ono što me čini ponosom jeste što zajedno sa Denisom Galjušijem sa profesorom Džafarom Čirajem organizovali smo ovaj skup na način da upoznamo naše studente da je službeni jezik, romski jezik ovdje na Kosovu, naročito možemo pohvaliti opštinu Prizren time što je pokazala i ukazala na to da je ozvaničila romski jezik kao službeni jezik. Na taj način Romi dobijaju mogućnost da se službeno obraćaju na svom jeziku. Romski jezik je UNESCO ozvaničio 2015. godine, dok je ovih dana Skupština grada Prizrena usvojila odluku o priznanju romskog kao jezika u službenoj upotrebi. U Mostaru ovih dana brojni turisti su uživali u sunčanim danima i bogatim znamenitostima grada, a posebna atrakcija bili su Stari most i skokovi u Neretvu, koji su ostavili bez daha brojne posjetioce koji su uživo gledali hrabre podvige mostarskih skakača. Uz brojne kulturno-historijske znamenitosti, za svih njih je nezaobilazna destinacija Stari most. Jedinstveni monument u svijetu, poseban trenutak za turiste su svakako skokovi koje izvode članovi kluba skakači u vodi Mostari. Svojevrsni čuvari višestoljetne tradicije. Nijedan skok poput onog koje smo zabilježili ne može proći bez uzdaha i divljenja turista. Voda je 10 stepeni, hladna je. Eto, mi to pretrpimo, navikli smo se na to. Počeo sam u životu, oko 100 puta, ove godine sam počeo raditi na mostu. Hoćeš li učestvovati na skokovima sa Starog mosta možda? Iduće godine hoću, možda bude i Milastija skočio, eto, nadam se da će biti prvo mjesto, ako Bog da. A skok sa Starog mosta koji je uživo gledao Jan iz Slovenije i to baš sa UNESCO-ovog spomenika gdje je snimajući taj podvig ostao bez daha. I strašno je gledati dole, svaka čast ovdje skakačima. A Mostar su posjetili sarajevski učenici sa svojim nastavnicima, te uz druženje učili o historiji i kulturnoj baštini Bosne i Hercegovine putujući kroz Hercegovinu. Mi smo učenici, ovdje nastavnici, direktorca osnovne škole Ekrem Ulabić, Sarajevo, Stari grad. I ovo su naše redovne aktivnosti u okviru terenske nastave. Zapravo nije ekskurzija, nego terenska jednodnevni izlet, pohod kroz Hercegovinu. Prva naša stanca bila je Jablanica, most, odnosno muzej bitke za ranjenike. I sada smo danas se nalazimo u Mostaru. Naime, učenici su oduševljeni kad su saznali da će ići u Mostar, posjetiti Stari most. Ipak je sasvim to drugačiji doživljaj kada oni krenu sa svojim vršnjacima sa razred. Većina njih je bila mnogo puta u Mostaru, ali ovaj put će im sigurno ostati u nezaboravnom sjećanju. Dalje nastavljamo prema Buni, Blagaj Tekija i evo, nadamo se da će naša današnja putešestvija, pohod, biti najljepši mogući ovaj školski. Zbog velikog broja posjetitelja u Mostaru, pune ruke posla imali su trgovci, ugostitelji i hotelijeri, a turistički radnici zadovoljni kažu kako je već evidentno da će po broju posjetitelja Mostar oboriti rekord iz 2019. godine, koja je bila najuspješnija do sada. Na Kosovu sutra pretežno sunčano vrijeme. Prema predviđanjima Hidrometeorološkog instituta Kosova, temperature će se kretati od minimalnih 5 do maksimalnih 16 stupnjeva Celzijusa. Poštovani gledatelji, danas je počela sedmica popisa stanovništva 2023. i četvorodnevna konferencija REKOS u organizaciji Kosovske agencije za statistiku i Fonda za stanovništvo Ujedinjenih nacija. Vlada Kosova će podržati Kosovsku agenciju za statistiku u nastojanju da popis bude kvalitetan, profesionalan i sveobuhvatan i da svaki građanin Kosova bude popisan. Blizu 5000 ljudi radit će na popisu stanovništva, domaćinstava i stanova od 1. septembra do 16. oktobra 2023. godine.
Bilo ovo sve u današnjim vijestima informativnoj emisiji na bosanskom jeziku javnog servisa Radio Televizije Kosova. Ugodan ostatak dana uz program naše televizije.